Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Plate u javnom sektoru biće povećene od 1. novembra ove godine, a penzioneri oko 1. decembra ove godine mogu da računaju na jednokratnu pomoć od po 5.000 dinara i na povećanje penzije od 1. januara 2020. godine između 5,1 i 5,5%. To je danas najavio ministar financija Siniša Mali na konferenciji za novinare posle sednice Socijalno-ekonomskog saveta. Vlada Srbije, sindikati i poslodavci nisu uspeli da se dogovore oko visine minimalca za narednu godinu, pa će Vlada Srbije predložiti da se minimalna cena rada poveća za 11,1% u 2020. godini. Ministar financija Siniša Mali rekao je na konferenciji za novinare nakon sastanka članova Socijalno-ekonomskog saveta da to znači da će sa 155,3 dinara, koliko sada iznosi, minimalna cena rada po radnom satu biti 172,5 dinara. Mali je rekao da će tako minimalac mesečno skočiti sa 27.022 dinara, koliko je sada, na 30.022 dinara. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović otvorila je danas radove na izgradnji stanova za pripadnike službi bezbednosti u Sremskoj Mitrovici. Zajedno sa Mihajlovićevom, kamen temeljac za gradnju 190 stanova vrednih 750 miliona dinara položio je i potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas Olivijea Dusopta, državnog sekretara u Ministarstvu za akciju i javne račune Republike Francuske, izrazivši zadovoljstvo što se na temelji istorijske posete predsjednika Emanuela Makrona intenzivira svestrana saradnja dveju zemalja. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić sastao se danas u Palati Srbije sa državnim sekretarom za poslove javne uprave Francuske i istakao da je podrška Francuske kao zemlje koja ima značajnu tradiciju i istoriju za Srbiju veoma dragocena. Potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević razgovarao je danas sa privrednicima sa Kipra o intenziviranju ekonomske saradnje Vojvodine i Kipra, naročito u sektoru agrara i prehrambene industrije. U razgovoru je istaknuto da su političke odnosi Srbije i Kipra izuzetni i prijateljski, ali da privredna saradnja može biti daleko intenzivnija s obzirom na ekonomske potencijale Srbije, Vojvodine i Kipra. Milićević je naglasio da je spoljno-trgovinska razmjena između Srbije i Kipra prošle godine iznosila oko 20 miliona evra, te da se u obostranom interesu ta razmjena može podići na viši nivo. Svetski dan prevencije samoubistva se obeležava 10. septembra svake godine na inicijativu Međunarodne asocijacije za prevenciju samoubistva uz podršku Svetske zdravstvene organizacije, sa ciljem da se skrene pažnja javnosti na samoubistvo kao jedan od vodećih uzroka prerane smrti koje je moguće sprečiti. A danas se obeležava i Svetski dan prve pomoći i tim povodom Crveni krst u Staroj Pazovi organizovao je akciju podele lifleta. U centru mesta bio je postavljen štand Crvenog krsta, a volonteri su informisali zainteresovane građane o načinu pružanja prve pomoći. Bio je to drugi deo programa u okviru obeležavanja pomenutog datuma, jer je u petak na trgu u Staroj Pazovi već organizovana pokazna vežba simulacija saobraćajne nezgode u okviru septembarskih aktivnosti Crvenog krsta. Košarkaška reprezentacija Srbije izgubila je od Argentine četvrtfinalni meč na svetskom prvenstvu u Kini 97-87. Sutra pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 12 do 17 stepeni, najviša dnevno od 25 do 30 stepeni. Narednih 10 dana bez padavina u Srbiji, preovlađivaće sunčano i bit će letnje toplo, a da jesen blizu, podsjetit će nas samo prohladna jutra. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.